Učesnik parova Marko Perović imao je oštar prigovor na rad voditelja i tahmičara Ivana Marinkovića. On nije prvi od ukućana koji se žale na voditelja, koji je također i učesnik. Mislim da mnogo baljezgaš, ubijaš ljude u pojam svojom energijom, rekao je Marko. Marinkoviću se ovo nije dopalo, pa je odma oštro reagovao. Marko glumi jednog dobrog dečka, a inače je veliki agresivac, ozbiljan folirant koji tokom ove sezone pokušava da glumi dobru vezu. Nesiguran i nestabilan našao je ženu koju može da manipuliše, rekao je Ivan. A zatim je zaprijetio kaznom od 500 eura i izolacijom ukoliko se ne smiri.